Dobroveče. Bosancima i Hercegovcima bit će olakšana putovanja nakon današnje posjete delegacije Državnog ministarskog vijeća Makedoniji, koji je predvodio predsjedavajući vijeća Denis Zvizdić. S domaćinima, na čijem je čelu bio makedonski premijer Zoran Zaev, u Skoplju je dogovoren niz aktivnosti koje bi u budućnosti trebale dodatno osnažiti političku i dovesti na bolji nivo ekonomsku saradnju dviju zemalja. Svečani doček u Skoplju. Intoniranje himni obiju država. A onda posao. Nakon sporazuma koji su potpisali BH ministar vanjskih poslova i makedonski ministar unutrašnjih poslova, Bosancima i Hercegovcima koji se upute u Makedoniju neće trebati pasoš. Građani Makedonije će moći putovati samo sličnim kartama u Bosnu i Hercegovinu i građani Bosne i Hercegovine će moći dolaziti u Makedoniju samo sličnim kartama. Ovo je praksa koju je Makedonija već uspostavila sa Srbijom i Albanijom, a od danas važi i za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je s Makedonijom do sad zaključila više od 50 bilateralnih sporazuma i stoga je politička saradnja dviju zemalja na visokom nivou. Međutim, ne prati je ekonomska. Makedonija Bosni i Hercegovini nije među prvih 10 vanjsko-trgovinskih partnera ni po uvozu ni po izvozu, pokazuju podaci vanjsko-trgovinske komore. Makedoncima smo prošle godine izvezli robu nešto vrijedniju od 161 miliona maraka, a uvezli malo više od 158,5 miliona. Prodavali smo im uglavnom šećer, prerađevine od mesa, mlijeko i mliječne proizvode i drvo. Možemo bolje, smatra Denis Zvizdić, pogotovo u metalnoj, drvnoj, prehrambenoj i tekstilnoj industriji. Ostajemo potpuno skoncentrisani na povećanje obima naše ekonomske saradnje, koja je sada na razini od nekih 150 miliona eura godišnje, ali mislimo da ima daleko više prostora obzirom na kapacitete i potencijale jedne i druge zemlje i naravno dalje jačanje naših bilateralnih odnosa, po kojima sasvim sigurno možemo biti dobar primjer na čitavom Balkanu. Mi ne dijelimo zajedničku granicu, ali čini mi se da smo na neki način najbolji susjedi. Osim sporazuma o uvjetima putovanja, nakon sastanka potpisan je i protokol o saradnji u obrazovanju. Razgovaralo se o uspostavi direktne aviolinije između Sarajeva i Skoplja, a rečeno je da će uslijediti i bolja saradnja i sporazumi u oblastima turizma i poljoprivrede. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, članovi BH delegacije i makedonski premijer Zoran Zaev priključili su se Maršu života u znak sjećanja na Jevreje deportirane iz Makedonije tokom Drugog svjetskog rata. Zvizdić i Zaev su na spomenik 7144 makedonska Jevreja položili cvijeće. Zvizdić je BH delegaciju predvodio i na komemorativnoj sjednici Skupštine Republike Makedonije, održanoj u Skoplju povodom obilježavanja 75. godine deportacije makedonskih Jevreja.